Tokom višečasovne sjednice Odbora za ekonomiju, financije i budžet danas su razmatrani amandmani poslanika. Vlada je prihvatila amandman Dragana Krapovića u kome je tražio da se opština Budva oslobodi plaćanja, odnosno da se dodatno zaduži u 2021. godini za preko 30 miliona eura. Da bi se opština Budva u ovom trenutku kreditno zadužila pored ovog budžetskog predviđanja, potrebno je da se u skladu sa zakonom o lokalnoj samoupravi odluka o zaduženju donese u Skupštini opštine Budva. Sadašnja većina u Skupštini opštine Budva je imala politički stav u prethodnom periodu da jednostavno ne želi to zaduženje da dozvoli iz više razloga koje ću takođe obrazložiti i prethodna vlada je pokušala da joj nametne tako nešto i naravno nakon što su silom, brutalnom i otvorenom silom oteli vlast u opštini Budva tokom prethodnog ljeta, a prije toga i blokirali račun nelegalno preko privrednog suda, pokušali su da nametnu tako nešto, međutim nisu uspjeli da to oposle i smatram da sadašnja većina ima, ne smatram nego znam, da ima stav da neće doneti takvu odluku. U amandmanu poslanika Krapovića jasno su navedene činjenice i razlozi za prihvatanje ovog amandmana, a tiču se trenutnih sporova koji se vode pred Privrednim sudom u Podgorici po osnovu tužbe prethodne vlade protiv opštine. Iako je imala potrebnu većinu, vlada nije prihvatila amandman poslanika Slavena Radunovića u vezi sa vraćanjem naknada majkama. Ovim amandmanom želimo da ispravimo nepravdu koja je učinjena majkama, korisnicama naknada sa troje i više djece, koju je prethodna vlada ukinula ovo stečeno pravo i da u budžetu Crne Gore za 2021. godinu uvrstimo 25 miliona evra za isplatu nadoknada majkama korisnicama. Mi poštujemo namjeru koja pretpostavljamo se, dobru namjeru koja se pretpostavljamo krize ovog amandmana i naravno to, više smo puta ponavljali da je to jedan veliki naslijeđeni problem koji stvarno mora da se riješi, ali se ne može jednostavno da se riješi na ovakav način. On mora da se riješi dogovorom. Poslanici će se nakon matičnog odbora o budžetu izjasniti na plenumu.